U čast poznatog šabačkog lekara dr. Andre Jovanovića, koji je sazidao zgradu u kojoj se nalazi Srednja medicinska škola u Šapcu i poklonio je svom gradu, u prisustvu kolektiva ove obrazovne ustanove i brojnih učenika, spomen bistu su svečano otkrili ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević i direktor škole dr. Aleksandar Pajić. Pored 70 godina duge tradicije, Šabačka medicinska škola sada je i jedna od najcenjenijih i najopremljenijih škola ovog tipa u Srbiji, istakao je ministar prosvete Mladen Šarčević. Postoji eksterno ocenjivanje i vrednovanje škola, postoji ocen 1 do 4, ustanova pred kojim ja sad stojim ima visoko ocenu 4, to znači načelnica uprave zna odlično, mnogi imaju jedinice nažalost, tako da mi krećemo sada u neku aktivnost koja nije nikakva, ni osveta, ni kazna, nego da uredimo tu oblast, da ustanove koje imaju tako loše ocene, pre svega direktor mora da se osjeća odgovornim. Da ćemo krenuti na obuke za direktore što rade i druge zemlje, pošto je škole za direktore, mi imamo za to već propise koji nisu primenjivani. Znači, ako ne možemo sve da promenimo, da i da obučavamo ljudi. Ako posle toga ne budu rezultati napredovali, onda ti ljudi nisu za taj posao. A ljudi kao što je direktor Aleksandar i koji imaju ovako visoke ocene, dobit će licence kao da su sve ispolagali, što se vidi, znači da ne formalizujemo. Bista dr. Andre Jovanovića je izrađena na inicijativu učeničkog parlamenta u godini kada ova škola slavi 7 decenija postojanja i rada. Za ove 3 godine koliko sam član učeničkog parlamenta da stvarno divno funkcionišemo, imamo maksimalnu podršku i direktora, pomoćnika direktora, kao i svih drugih profesora i veoma dobru saradnju sa njima ostvarujemo. Direktor medicinske škole dr. Aleksandar Pajić izrazio je zadovoljstvo zbog posete ministra prosvete ovoj obrazovnoj ustanovi, tokom koje je imao priliku da se upozna sa najboljim segmentima funkcionisanja škole, koji bi mogli poslužiti kao primer dobre prakse u budućoj reformi obrazovanja. Mi smo u 70. godišnjici postojanja škole svom zadužbinaru, šabačkom lekaru i dobrotvoru, otkrili smo danas bistu. Mislimo da je to trebalo uraditi mnogo ranije, ali nikad nije kasno. Mi smo ponosni što su i naši učenici, vrhunski učenici ove škole i naši nastavnici također postižu vrhunske rezultate. Nadamo se, kao što ste čuli od ministra, da će i druge škole krenuti našim putem. Tokom boravka u medicinskoj školi u Šapcu, ministar Šarčević je najavio izradu novih zakona od subote, kao i otvaranje konkursa za izbor još 200 saradnika koji su u pedagoškoj struci ostvarili dobre rezultate u cilju formiranja boljih timova koji će učestvovati u izradi iz ove oblasti boljih zakona i pravilnika. Inače, od ukupno 35 medicinskih škola u Srbiji, samo 2 imaju najvišu ocenu kvaliteta nadležnih institucija, među kojima je i Šabačka medicinska škola. Za svih 7 oblasti kvaliteta koje su kontrolisane od savjetnika Ministarstva prosvete, Školske uprave Valjevo, dobijene su najviše ocene.